Dukljanski vrtovi u Budvi i prva velika i značajna preskonferencija povodom Sea Dance festivala koji će se ubrzo održati na plaži Jaz. Veoma značajni ljudi su se okupili ovdje večeras. Čućete šta oni imaju tim povodom da kažu. Dosta ljudi iz svijeta, medija, a naravno sve se vrti upravo oko gostovanja čuvenog velikog Jamiroquaia. Čućete šta oni kažu tim povodom. Exit ove godine proglašen za najbolji evropski festival. Preko 620.000 ljudi iz celog sveta je glasalo. U konkurenciji je bilo 360 festivala iz 34 zemlje i Exit je pobedio. Pobedili smo festivale koji imaju i 10 puta veće budžete. To je otprilike kao kada bi neki klub iz regiona našeg osvojio Ligu šampiona u fudbalu. Kada su se desile ove katastrofalne poplave u Srbiji, Bosni i Hrvatskoj, mi smo se jako brzo organizovali i osnovali program Exit Aid i učinili mnoge akcije za pomoć ugroženim od poplava. Jedna od najvećih akcija u okviru ovog programa desit će se upravo ovde, u prelepim Dukljanskim vrtovima, kada će 16. i 17. jula za vreme Sea Dance festivala velike svetske zvezde Jamiroquai i Example prirediti humanitarnu žurku za pomoć ugroženima od poplava. 16. jula u sredu na ovoj prelepoj plaži nastupit će tokom dana, nastupit će Example, jedan od najvećih svetskih DJ-eva u ovom trenutku, i sutra dan imat ćemo veliki vrhunac i veliko finale kada će Jamiroquai imati svoj DJ set i brojni drugi izvođači isto nastupiti u ovom predivnom mestu. Budva je do sada bila prepoznata kao dobar domaćin mnogih manifestacija, mnogih velikih zvijezda i siguran sam da smo stekli dovoljan imidž da isprovociramo naše prijatelje iz Exita i da plod bude ovo današnje partnerstvo. Vjerujem da Exit već od ove godine, kako su ga i mnogi časopisi već proglasili u kvalitativnom smislu, da će potvrdu svega ovoga i da će doprinos Budvi veći nego što su davali Madonna, Rolling Stones i možda neka najzvučnija imena. Upravo zbog svojih referenci, upravo zbog specifičnosti da se 3 dana pravi fantastičan provod u Budvi i da se animiraju upravo mladi ljudi sa onih tržišta gdje možda do sada nismo svojom marketinškom rukom išli snažno kao što bi mogli to sada uraditi. Sve ovo nam zaista daje privilegiju i preduslove, ali i obavezu da kao opština, da kao država skupimo snage, budemo odgovorni da ovaj festival bude na najvećem mogućem nivou. U našoj kompaniji izuzetno vjerujemo u pozitivnu transformaciju Budve i to dokazujemo brojnim projektima koje realizujemo ovdje. I u duhu svega toga dugujemo ponovo jednu veliku zahvalnost našem gradonačelniku Rađenoviću, koji je i sada prepoznao koji su sve to benefiti koje će Sea Dance festival donijeti i Budvi i lokalnom stanovništvu, ali i našoj državi.